Pogodi prosečnu cenu frizera po zemljama. Muških frizera, ne znamo, znači, ajde ovako, u eurima ćemo da pričamo ne lakše. Srbija, Beograd. 10 Znači, onda. 11 eura. A Hrvatska, uzeli su ovdje Zagreb i Dubrovnik kao... Ajde ovako. 16 eura. Nije. Ne. 9 eura. Zagreb onda je 9, ajde, ali Dubrovnik bi bio skuplji sigurno. Ajde. Bosna i Hercegovina, odnosno Sarajevo, Banja Da Luka. smanjimo malo 7. Tu je, boga mi, 4,5 eura. 4,5 eura. Crna Gora, Podgorica. 8 recimo. 5,8 eura. Severna Makedonija. 3,5. 5,5. Pa nije baš toliko šabe. Albanija, Tirana su uzeli kao 5,5, otkud znam. 7 do 8 eura. A Bugarska, odnosno Sofija. 12, jel? 12 eura, 12, tako je. Rumunija, Bukurešt. Tu negde 13. 13, tako je, tačno 13 eura. Mađarska, Budimpešta. 15 već. Ti se šišao svuda, vidim ja. Slovenija, Ljubljana. 16, ajde. Jeste, čovječe, ti se svakom gradu šišao. Austrija, odnosno Beč. 18. Beč je, boga mi, Jeftiniji. kakvi jeftiniji skuplji. 23. 23. Da, za Italija, Rim. 22. Tačno u euro. Ti čitaš ovo. Tačno euro, jel? U euro, da. Grčka, Tina. 19. Nije. 15 eura. U Londonu koliko je? 32 eura. Nije, ja sam mislio, ali Brate. piše 19 eura u proseku. Poljska, odnosno Varšava. 8 eura. 29 eura. 29. 29 eura. Češka, Prag. 18. Blizu si bio 19,20. 19, a dobro.